U organizaciji Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje grada Pirota danas su održane male olimpijske igre u Pirotu. U takmičenju je učestvovalo oko 140 učenika prvog, drugog i trećeg razreda pirotskih osnovnih škola. Takmičili su se ekipno, a učenici trećeg razreda u muškoj i ženskoj kategoriji. Ja sam učestvovala, ali sam ovdje došla da podržim svoje drugare, da moja škola pobedi. U čemu se sve takmiče? O olimpijskim igrama, najbolje je da budeš brz i to mi se jako dopada. Ja sam ovdje da bi navijala za svoje drugare i osnovnu školu Sveti Sava. U čemu se sve oni takmiče? Pa u nekim igrama, zato su i trenirali ovo, u ovoj školi. Male olimpijske igre predstavljaju pravi poligon spretnosti, kaže organizator školskog sporta Milan Tošić. Idu iza čunjeva, nose lopte, gađaju teniskim lopticama i jako je lepa stvar. I to njih mnogo čini srećni. Mi imamo dosta zapažene rezultate na malim olimpijskim igrama. Naprimjer, 8. septembar je dugo, da ne izostavim nekoga, ali mislim da 8. septembar osvajao je državno prvenstvo. Tako da su profesori fizičkog vaspitanja, zahvaljujem se njima, oni su spremali decu, učiteljice naravno, ali profesori fizičkog vaspitanja su baš se potrudili, mislim da ih spremaju već 5-6 meseci. I to je nekako baš lepo i ja se nadam na dosta učešće na državnom prvenstvu iz grada Pirota. Najspretnijim i najuspešnijim pojedincima i ekipama dodeljene su nagrade. Posle ovog takmičenja bit će održano i međuokružno u Vranju 2. juna. Ukoliko se pirotski mališani plasiraju, očekuje ih i državno prvenstvo od 5. do 9. juna.